Dobrodošli na kanal Kodeks Militarija. U današnjem videu bavit ćemo se obranom od balističkih projektila, ali samo jednim njenim segmentom, dakle onim presretačima srednjeg dometa, to jest protuzrakoplovnim sustavima koji imaju i mogućnost presretanja balističkih raketa, obično kratkog i srednjeg dometa. Dakle, nećemo se baviti egzoatmosferskim sustavima poput tada SM-3 ili Arrowa 3 koji presreću rakete u svemiru na 150, 200, 300 km. Dakle, to su sustavi poput Patriota, Davidove pračke, S-400, KSM ili Aster 30. I to su sustavi koje ćemo specifično obraditi. Na kraju ću se posvetiti sustavu HQ-22, odnosno FK-3 koji je u službi u vojsci Srbije. Dakle, pod 1. Da li možemo s ovim projektilima presresti balističke? I odgovor je da tijekom vremena dobila se ta mogućnost. Moramo ići malo u povijest. Naime, balistički projektili su se proliferirali u 80. godinama tijekom rata Irana i Iraka, kad su projektili Scud korišteni da se gađaju gradovi tih država. I kad je SAD kretao u intervenciju u 1991. u prvi Zaljevski rat, onda je imao projektile PAK-2, Patriot PAK-2, koji su bili već malo prilagođeni za presretanje takvih projektila, ali nisu baš bili operativno korišteni. I pritom, vrlo su dvojbeni podaci. U prvi trenutak Patrioti su reklamirani kao da su postigli 97% uspješnosti u presretanju. Kasnije analize su otkrile da je to bilo između 10 i 0%. Sad, u čemu je fora? Prva stvar je da je postojala softverska greška. Za 100 sati koliko je sustav bio uključen, interno računalo je pogriješilo u 1/3 sekunde i slalo krive podatke raketama koje su onda promašivale i po 600 metara. Ok, to je popravljeno, a i to se popravilo tako da se sustav ugasi, ponovno upali, jer greška postaje veća što je sustav dulje upaljen, zato to nije otkriveno na treningu. To je čista zanimljivost. Ono što je bitno za ovu priču je da je otkriveno da Patriot PAK-2 ima preciznost dovoljno da pogodi projektil Scud u obrušavanju, ali da njegova fragmentacijsko-eksplozivna bojna glava od 84 kg eksploziva nije dovoljna da definitivno uništi taj projektil. Dakle, projektili su bili oštećeni, ali budući da su ciljali urbana središta, bojne glave su nastavile padati na ta urbana središta i sama bojna glava nije bila uništena. I time je čak i u slučaju uspješnog presretanja raketa i dalje nanijela potencijalno veliku štetu. To je bilo manje bitno u Saudijskoj Arabiji gdje je uglavnom pustinja okruživala vojne baze koje su bile ciljane, ali u urbanim središtima to je bio veliki problem. I od tog trenutka cijeli svijet je zapravo započeo razvoj protubalističkih raketnih sustava. I sad ćemo u najkraćim karakteristikama obraditi one najvažnije koje se trenutno najviše koriste. Krenimo od Patriota. Današnji Patriot u najmodernijoj varijanti ima raketu PAK-3 MSE, koja je raketa klase oko 400 kg, koja presreće mete na udaljenosti od 70-80 km, ali i na visini do 35 km. Patriot PAK-3 je bitno manja raketa od PAK-2, ona je optimizirana za agilnost koja je ključna u presretanju balističkih projektila. Dakle, raketa ima potisak u 2 faze, što je važno i objasnit ću zašto kasnije. Ima aktivni radarski tragač u K-bendu, dakle 30 GHz, i ima usmjeravanje putem klasičnih krilaca, dakle aerodinamički unutar atmosfere, ali ima 180 mlaznica koje mogu dati potisak koji traje nekoliko milisekundi, a koje omogućuju ekstremne manevre koji omogućavaju da se projektil prilagodi manevriranju projektila koji se obrušava na zemlju, a također posjeduje hit-to-kill bojnu glavu. Dakle, nema više eksplozivno-fragmentacijske bojne glave, nego se projektil izravno zabija u projektil koji obara i na taj način ga potpuno uništava i izaziva njegovu detonaciju gore visoko u atmosferi i zbog toga je puno učinkovitiji od ranijih PAK-2 projektila koji nisu mogli do kraja uništiti projektil, odnosno bojnu glavu. Dakle, to je nekoliko ključnih tehnologija koje Patriot PAK-3 MSE omogućavaju da obaraju takve projektile. Motor u 2 pulsa, znači da s prvim pulsem raketa postiže visinu, a sa drugim pulsem raketa se može precizno usmjeriti i postići brzinu potrebnu da stigne balistički projektil.
Ekstremna preciznost je postignuta pomoću tih mlaznica oko rakete. One su ključne zato što omogućavaju raketi ne samo da bude ekstremno okretna unutar atmosfere, dakle do nekih 15 km gdje još ima zraka, nego i preko 20 km gdje zraka više nema i krivca su beskorisna. Tu mali raketni motori, njih 180 smještenih oko prednjeg dijela rakete, omogućavaju raketi da promijeni svoj smjer i u kombinaciji sa drugim pulsom iz raketnog motora omogućavaju da raketa promijeni smjer i bude ekstremno precizna, a ekstremna preciznost je nužna jer hit to kill tehnologija znači da mora biti ostvaren fizički kontakt s projektilom. Bliski promašaj je potpun promašaj zato što raketa nema eksplozivno punjenje i time ne postiže nikakav učinak na metu. Dakle, Patriot se pokazao sposoban presretati i Iskandere i hipersonične kinžale. Znači, tehnologija definitivno vrijedi, tehnologija je na zdravim nogama. Ono što je nedostatak Patriota jest radar kojim se navodi. AN-63 A varijanta je prilično moćna, nije problem u snazi radara, problem je u konceptu. Naime, on dolazi na prikolici i on nije okretan. To znači da radar promatra polje od oko 120 stupnjeva ispred sebe, navodi rakete na 90 stupnjeva ispred sebe. Dakle, direkcionalan je i ne pokriva svih 360 stupnjeva. Zbog toga su ruski Iskanderi počeli manevrirati uz korištenje mamaca i na taj način iskoristiti slijepe točke u području koje Patriot pokriva. I zbog toga je već se razvio novi radar koji se isporučuje i Poljskoj ovih dana, koji ima dodatne ploče na sražnjim stranama veće snage, tako da može imati nekakvu kvazi 360 stupnjeva pokrivenost, odnosno glavni radar i dalje nudi najveći domet i preciznost prijeda, dok manji radari pokrivaju te bočne točke. Radar i dalje nije okretan i zbog toga ipak nije toliko sposoban kao neke varijante o kojima ćemo uskoro pričati. Patriot PAC-3 ovdje navodimo kao prvi zato što je riječ o sustavu koji je prisutan u najvećem broju država od svih ovih projektila o kojima ćemo upravo sad pričati. Također bio je prvi i uveo je brojne ove nove tehnologije koje su važne za nastavak priče. Drugi projektil o kojem bi pričao je SAMP-T, preciznije raketa Aster 30 Blok 1. Radi se o francuskom sustavu koji je ugrađen i na britanske i na talijanske i brodove. Tu je poznat kao sustav PAMS, odnosno Sea Viper na britanskim brodovima, a u kopnenoj varijanti naziv sustava je SAMP-T. Sustav koristi radar Arabel koji se rotira 60 puta u minuti i time omogućava pokriće svih 360 stupnjeva, dakle djelovanje u svim pravcima za razliku od Patriota. Domet radara je također 100 kilometara, no isto kao i Patriot, sustav integrira radar za rano otkrivanje i radar za navođenje u taj isti radar, za razliku od nekih sustava o kojima ćemo uskoro pričati. Sam projektil Aster 30 Blok 1 je djelomično optimiziran za balističke projektile kratkog dometa do 600 km. Radi se o raketi čiji motor ima dva pulsa, dakle isto kao i Patriot, prvi da postigne visinu, drugi za navođenje u završnoj fazi. Ima sustav aktivnog radarskog navođenja pomoću Q-benda, dakle 15 GHz, vidjet ćemo kasnije zašto je to važno. I ono što je posebno kod ove rakete je da ima skretanje pomoću sustava PIF-PAF. To znači pilotaž in force, dakle putem mlaznica, i pilotaž aerodamik, dakle putem aerodinamičnih površina, to jest krivaca. Ovi sustavi rade zajedno. Ono što je posebno kod sustava PIF je da postoje 4 mlaznice koje mogu raketu pomaknuti bočno. Dakle, ne radi se o motorima za usmjeravanje rakete, već oni omogućavaju da raketa bočnim kretanjem u završnoj terminalnoj fazi postigne ekstremnu preciznost koja je prema navodima proizvođača do 2 metra. Nije istinska hit to kill i zato što ima bojnu glavu od 15 kg, no vjeruje se da je ona namijenjena ipak zrakoplovima, da bi se povećala učinkovitost protiv zrakoplova, a protiv raketa da se zaista pokušava zabiti i pogoditi ju izravno. Taj PIF-PAF sustav je vrlo učinkovit,
do nekih 20 km u blok 1 verziji, blok 0 ima plafon od 15 km, razvijaju se novi projektili, sam TNG, New Generation, a projektil je Aster 30 blok 1 NT New Technology. On je testiran ovih dana i uskoro će biti isporučen u Ukrajinu na borbeno testiranje. No, blok 1 varijanta ona koja je najčešće prisutna i ona je prilično sposoban projektil. Ukrajina trenutno ima jedan sustav SAM-T, sigurno, i taj sustav koristi uglavnom blok 0 rakete koje ne mogu presretati balističke projektive. Ima nešto blok 1 projektiva i kako su Rusi naučili kako zaobići Patriotovo pokriće radarom, tako se Aster 30 pokazala kao bolja raketa, zato što ti manevri ne funkcioniraju protiv nje. Ona je strahovito agilna u toj završnoj fazi i to joj omogućava da bude čak i uspješnija od Patriota u obaranju Iskandera, prema navodima doduše francuskih generala. Nažalost, precizne podatke je jako teško za pronaći. Iduće bih pričao o sustavu Davidova praćka, preciznije o njenom projektilu Stunner. Stunner je razvijen u suradnji sa Raytheonom u Americi, a uglavnom je američka vlada financirala razvoj ovog projektila. Ponekad je poznat i reklamira se kao PAC-4 ili Skyceptor na američkom tržištu, no američka vojska ga još nije nabavila. Izrael i uskoro Finska su jedini korisnici. Radi se o projektilu koji je potpuno optimiziran za presretanje balističkih meta, dakle može pogađati zrakoplove, ali tomu nije primarna namjena. Namijenjen je baš kao direktna nadogradnja Patriota PAC-2 Gen Plus koje Izrael raspolaže i koje trenutno drži u skladištima, zato što ih smatra zastarjelima pokraj ovog projektila. Dakle, projektil Stunner je poseban po nekoliko stvari. Prvo, ima 3 faze potiska. Dakle, prva faza da postigne visinu, druga da održi brzinu i treća u završnoj fazi za presretanje. Riječ je o isključivo endoatmosferskom projektilu, dakle projektilu koji ima isključivo aerodinamičke površine za upravljanje, dakle krivca na prednjem i sražnjem dijelu rakete, dakle plafon mu je 15 km dok ima zraka i ne može djelovati iznad toga. To znači da presreće projektile u njihovoj završnoj fazi obaranja za razliku od Patriota ili ograničeno čak i Astera 30 koji ih mogu i u toj srednjoj fazi obrušavanja prestići. No, zauzvrat, raketa ima ekstremnu brzinu od 7,5 maha, dok Patriot i Aster 30 imaju 4,5 do možda 5. Ovaj projektil Stunner postiže 7,5, što mu omogućava da uhvati bilo kakvu raketu srednjeg dometa u obrušavanju, ne i one velikog dometa, za to su rezervirani egzoatmosferski presretači. On ima jedinstven delfinov nos, zato što ima 3 sustava navođenja. 2 su optička, dakle optički u vidljivom infracrvenom polju, a treći je milimetarski radar koji radi u području preko 30 GHz i time najnapredniji od svih presretača koji danas postoje, dakle najotporniji na mamce i na promjene kretanja projektila kojeg se lovi. Dakle, zašto samo krivca? Ta krivca su napravljena da pruže ekstremnu mogućnost skretanja sličnu onome što imaju drugi projektili sa svojim bočnim raketnim mlaznicama. To funkcionira na način da su ta krivca stavljena na početak i na kraj projektila i oni mogu postići bočno pomicanje projektila zahvaljujući toj konfiguraciji. Zamislite to poput automobila u kojem se sva 4 kotača mogu zakretati. Ako sva 4 kotača skrenu lijevo, onda će se automobil kretati bočno prema lijevo, zato što kotači idu u tom smjeru. Isto tako i ove aerodinamičke površine omogućavaju bočna kretanja projektila slično Asteru 30, samo bez komplikacije sa dodatnim mlaznicama. Projektil je ekstremno precizan. Stunner ima horizontalni domet od čak 300 km, no vjeruje se da je to krajnji domet protiv sporo letećih zrakoplova, vjeruje se da je područje koje on efektivno štiti od balističkih raketa ipak dosta uže od toga, no to je vjerojatno rezultat 3 faze motora
i koje mu omogućavaju da ostane upaljen dulje i ubrzava i kasnije od ovih prethodno navedenih projektiva. Radi se o projektivu koji je isključivo hit to kill, dakle nema eksplozivnu bojnu glavu, isto kao i Patriot moraju izravno pogoditi, nema niti poput Patriota onaj Lethality Enhancer, dodatna 24 projektiva koja se odvoje od rakete da prošire područje pogotka, no zahvaljujući ekstremno preciznom sustavu navođenja i iznimnoj agilnosti, smatra se možda i najnaprednijim antibalističkim projektivom današnjice, uparen je sa radarom pokrića 360 stupnjeva, najmodernijim Elbitovim AESA radarom, koji je isto tako veći, ali i moćniji sustav od onih kojima raspolažu prethodna dva sustava. Vrijeme da se pozabavimo sustavom M-SAM. To je korejski sustav koji, vrlo zanimljivo, ima ruske korijene. Naime, Almaz Antey, koji proizvodi sustave S-300, se udružio sa korejskim proizvođačima da bi proizveo novu generaciju raketa. U Rusiji su one poznate kao S-300, a M-SAM u njihovoj korejskoj varijanti. Dakle, 2007. je izvršen tehnološki transfer prototipa nove rakete 9N-96, koju su onda Korejci nastavili samostalno razvijati. Danas ona nema uopće ruskih komponenti, nema ruskog intelektualnog vlasništva, odnosno ono inicijalno je licencirano i na taj način projektil se može izvoziti usprkos ograničenju na rusko naoružanje. O ruskoj varijanti ćemo pričati malo kasnije. Ovdje ćemo pričati o varijanti koja ovih dana vidjela svoj borbeni debi u zaljevu, gdje je korištena u Ujedinjenim Arapskim Emiratima i navodno je postigla 96% uspješnosti u presretanju svih projektiva. Dakle, projektil ima rusku osnovu. Za razliku od prethodnih koji imaju vruće lansiranje, ovaj projektil se lansira hladno. Dakle, prvo komprimirani plin izbacuje raketu na visinu od 30 metara kad se pali njen glavni motor. Hladno lansiranje je lakše za lanser zato što ne mora podnijeti ekstremne topline, no isto tako sa sobom se mora vući i taj sustav za komprimiranje plina. Ako taj sustav zakaže, imate aktivnu raketu u lanseru, što je vrlo nezgodna situacija, a također ako raketa izleti, a raketni motor se ne uključi, raketa pada dolje nazad na lanser. No zauzvrat sam lanser može biti ipak nešto lakši zato što ne mora biti tako otporan na toplinu. Sve zapadne rakete su prešle na toplo lansiranje, a i ove ruskog podrijetla koriste hladno lansiranje. Svaki sustav ima prednosti i mane. Što se tiče samog projektiva, radi se o presretaču srednjeg dometa do 120 km u blok 2 varijanti o kojoj danas pričamo. Dakle, projektil ima jedan raketni motor s jednom fazom, a upravlja sustavom mlaznica koje se nalaze u nosu rakete. Dakle, nešto slično kao Patriot, samo nema ih 180 jednokratnih, već ima 4 koja mogu davati dulji potisak i uz pomoć aerodinamičkih krivaca može zakretati. U blok 1 varijanti je imala fragmentacijsku bojnu glavu, u blok 2 varijanti koja se danas koristi je hit to kill projektil sa aktivnim radarskim navođenjem. Ta varijanta je dosta poboljšana u odnosu na ruski original, upravo zbog te hit to kill tehnologije. Plafon presretanja je označen kao 20 km, no moramo znati da različite države daju različite procjene u javnosti tih dometa. Dakle, neke države će dati sigurne garantirane brojke uz mogućnost da sustav može i više od toga, Amerikanci to često rade, dok će Rusi često dati maksimalne teoretske brojke i time te dvije brojke nisu usporedive. Ali, pošto se radi o strogim vojnim tajnama, vjerovat ćemo da M-SAM blok 2 ima plafon presretanja od 20 km. Naravno, radi se i na novijim projektilima koji su optimizirani za presretanje na većim visinama, no nećemo pričati o njima danas. Dakle, pomoću mlaznica se usmjerava, pomoću radara se navodi i koristi hit to kill tehnologiju i ovih dana upravo borbeno dokazan. Dakle, jedan prilično sposoban sustav koji je i u nekim stvarima bolji od svog ruskog originala. Vrijeme da sad pričamo što Rusi imaju u ovom području. Naravno, to su sustavi S-350 i S-400.
Međutim, S-400 koristi čitavu porodicu raketa, od kojih brojne nisu uopće optimizirane za protobalističko presretanje. Na primjer, na onaj najveći projektil 40N6, dometa 380 km, ne može ništa protiv balističkih projektiva. To je zapravo balistička protuzrakoplovna raketa koja ide 40 km u svemir, tamo leti brzinom od 14-15 mahova i ona se obrušava okomito na svoju metu. Ona je bitno veća od svih drugih raketa, čak do 2 tone, ima samo jednu, ali ekstremno snažnu prvu fazu potiska. Tek u novim verzijama ima aktivno radarsko navođenje, no nema nikakve kontrole leta osim aerodinamičkih, dakle nikakve mlaznice, nikakvu mogućnost da skreće u zadnjem trenutku, može podnijeti opterećenja samo do 8G, za razliku od svih ovih drugih projektiva koji mogu ići u područje i do 50-60G, dakle nema mogućnost da se prilagodi putanji balističkog projektiva, dakle ako ne pogodi svoj cilj u prvih 15 km, to je svega nekoliko sekundi leta, neće ga niti pogoditi jer nema mogućnost skretanja niti manevriranja za prilagodbu putanje manevrirajućim balističkim projektivima. Nakon toga dolazimo do projektiva 48N6 koji su nešto optimiziraniji, ali i dalje nedovoljno dobri za ovu ulogu. Rusi ih reklamiraju kao da mogu obarati balističke projektive, no međutim nemaju hit-to-kill tehnologiju, nemaju opet nikakav sustav upravljanja osim aerodinamičkog, nikakve maznice i zbog toga su vrlo ograničeno korisne u tom svojstvu. Taj njihov domet od 280 km opet ne znači ništa, jer čim prijeđu 15 km raketom se više ne može upravljati, nego ona pada u balističkoj putanji i tek kad ponovno uđe u atmosferu može manevrirati, a to je daleko prekasno za nekako balističko presretanje. To je opet moguće samo u tom prvom poljetanju. No, to ne znači da Rusi nemaju ništa. Kao što smo rekli, surađivali su sa Korejcima kojima su prenijeli svoju tehnologiju projektiva 9N96. Danas u varijanti N2 koristi se u sustavima S-350 i S-400. To je raketa koja ima horizontalni domet od 120 km i plafon djelovanja od, kako Rusi kažu, 30 km. Radi se o tehnološkoj bazi na kojoj je nastao i MSAM, dakle ima neke karakteristike koje mu omogućavaju presretanje balističkih projektiva. Nije hit to kill, koristi fragmentacijsku bojnu glavu kao i prethodne dvije rakete, to mu je velika mana, ali ima mlaznice na vrhu rakete pomoću kojih može upravljati smjerom kretanja, čak i uvjetima bez zraka, i to mu daje tu visinu presretanja od 30 km. Zašto Rusi kažu 30, a Korejci 20? Nisam sasvim siguran. Vjerojatno se radi o onom što sam rekao, dakle klasično rusko pretjerivanje i zapadna, odnosno u ovom slučaju korejska podcijenjenost, no radi se o projektilima prilično sličnih karakteristika koji osim te fragmentacijske bojne glave zapravo su vrlo konkurentni što se barem svoje tehnološke osnove za presretanje tiče. Rusija radi na novim sustavima S-500 koji omogućavaju i egzoatmosfersko presretanje, što trenutno nemaju. Prototipovi su navodno već razmješteni oko Moskve, nisu borbeno testirani zato što Ukrajina nema odgovarajućih projektila kojima bi bila balistička prijetnja. Što se tiče sustava 9N96T2, on može dati Rusiji kredibilnu mogućnost obaranja balističkih projektila uz taj nedostatak da je zbog eksplozivno-fragmentacijske bojne glave ipak u najlošijem položaju da presretne projektil od svih ovih do sada nabrojanih. Na kraju rekao bih još nekoliko riječi o sustavu HQ-22, odnosno FK-3 u izvoznoj varijanti. Radi se o sustavu koji ima osnovne sposobnosti presretanja balističkih projektila, no zapravo nema gotovo nikakvu posebnu tehnologiju koja bi ga učinila konkurentnim u ovom području. Dakle, radi se o projektilu koji ipak slabiji od sviju nabrojanih. Kinematičke sposobnosti rakete su dobre, ima domet od 100 ili više kilometara. Ovaj sustav nema posebne mogućnosti manevriranja osim aerodinamičkih, dakle, iako ima mlaznice u dnu rakete, one su spojene na glavni motor i omogućavaju korekciju u prvoj fazi leta dok je taj motor još upaljen. No nema nikakve mogućnosti manevriranja u svemiru. Radi se o poluaktivno navođenoj raketi koja ima samo svoj receiver, prijamnik, dakle nema aktivni radar ili optoelektronski sustav i koristi fragmentacijsku bojnu glavu, dakle nije hit to kill. Stoga, kad gledamo u usporedbi sa svim ovim drugim sustavima,
taj sustav nije namijenjen za obaranje balističkih projektila i ne pruža efektivnu zaštitu od balističkih raketa. Naravno, Kina ima drugo naoružanje koje je optimizirano za ovu ulogu, jer tehnologije poput hit to killa vam niti ne trebaju u situacijama kad lovite zrakoplov, protiv njega su klasične i fragmentacijske bojne glave sasvim dovoljne. I to je dokazano tako i u praksi, kao što je u praksi dokazano da ne djeluju protiv balističkih projektila. Evo, ukratko to bi bio presjek tehnologija koji se koriste u ovim presretačima balističkih raketa. Nažalost, ne mogu vam dati točne brojke o učinkovitosti i reći koji projektil je najbolji. Ti podaci su strogo čuvani, imamo neke anegdotalne podatke, od toga da je Patriot super učinkovit, do toga da više nije učinkovit, da je Aster bolji, ali Aster je po svojoj tehnologiji lošiji. Dakle, nedostaje nam dosta tih pravih brojčanih pokazatelja da bi mogli reći ovaj projektil je bolji od drugih. Ono što možemo reći je da su Patriot i Davidova praćka najnapredniji što se tiče svoje tehnologije, a Aster 30 NT je vrlo blizu tome kada ove godine uđe u operativnu upotrebu. Dakle, učinkovitost ovih projektila nikad nije 100%, što znamo po projektilima koji su pali na Izrael ovih dana, koji su se probili kroz njihov vrlo sofisticiran sustav, koji ima i te naprednije sustave poput Arrowa 2 i 3. Dakle, nema 100% sigurnosti, nema 100% obrane. Dakle, ovaj video vam je pokušao približiti te tehnološke značajke. Naravno, postoje i značajke mimo ovih, dakle, uvezanost u širi sustav integrirane protuzračne obrane, dalekometnije radare za rano otkrivanje koje omogućavaju bolju pripremu ovih presretača, tu je ljudski faktor, tu je umor, tu je brzina reakcije, točnost u donošenju odluka, niz drugih faktora koji se ne mogu tako lako kvantificirati, a pomažu ili odmažu tome da presretanje balističkih projektila bude uspješno. Nadam se da vam se ovaj video svidio, ako jest, kliknite like, pretplatite se i nadam se da se uskoro opet vidimo.